Povodom 25 godina od osnivanja Sanđačkog mešihata upriličena je svečana akademija. Prepuna sala, amfiteatra i biblioteke fakulteta za islamske studije okupila je brojne delegacije, ambasadore ugledne Bošnjake, Sanđaka i Dijaspore, intelektualce iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske, Slovenije, Albanije, Dijaspore kao i imame, vjernike, regije te građane. Među prisutnima bio i rej Sulema dr. Husein Efendija Kavazović. Muftija dr. Dudić podsjetio na ostvarene rezultate. U to vrijeme u Sanđaku, na prostoru čitavog Sanđaka, imalo je 82 džamije. U Novom pazaru 17, od kojih četiri na seoskom području. Danas u Sanđaku ima 199 džamija, od čega u Novom pazaru 64. na prostoru Sanđaka i Srbije je 250 džamija. Dakle, sagrađeno je više od stotinu džamija, ali je također u ovom periodu nastala i medresa Gazi Isabeg sa svojim odjeljenjima u Rožajama i Preševu. Fakultet za islamske studije, Internacionalni univerzitet, predškolska ustanova Reuda i Vildan, u svim sanđačkim gradovima, Centar za humanitarni rad Hajrat i Vakufske kuhinje također u svim sandračkim gradovima. Škola Kur'ana, Medija Centar u okviru kojeg je televizija Sandžak, Refref Radio, Glas Islama i druge ustanove i udruženja. Muftija dr. Dudić uručio priznanje i poklon narodnom poslaniku akademiku Muameru Zukorliću i rejstu Lemi dr. Husinu Efendi Kavazoviću. Akademik Zukorlić istakao značajnost veze koju Sanđak i Mešihat imaju sa maticom Bosnom. Zato ćemo dokazati da je moguće i da nam i Sanđak i Bosna, i Sanđak i Srbija, i Sanđaku Bosna matica i Srbija domovina, ako ona to želi i ako ona bude imala snage da pokaže da su bošnjaci kao i albanci u njoj, kao i drugi, druge nacionalne zajednice, njeni ravnopravni građani. To je jedini naš zahtjev. Mi drugoga nemamo. Želimo da budemo ono što nam čak i ustav ove države prema kome neke zamjerke imamo, ali taj princip nam priznaje da smo ravnopravni građani ove zemlje. I da bi se da bi neko jednu državu državu koja drži sve pod kontrolom doživeo kao domovinu. Vidite kako je pojam država surov i krut, a kako je pojam domovina mekan i pitom. Zato što je on kao i dom, i domovina je tek onda kad se ponaša kao dom, kada vam obezbijedi, kada vam obezbijedi osjećaj ugodnosti i sigurnosti kao što vam dom obezbeđuje. Neka to nama Srbija ponudi, mi ćemo joj kao bošnjaci uzvratiti lojalnosti, ali neće biti ili ili i lojalnost Srbiji neće biti odricanja od Bosne i ne može biti. I platili smo skupce kada su nam uslovljavali otrgnite se od Sarajeva sve ćete dobiti. Rej Sulema, doktor Husein Efendija Kavazović naglasio da je Sanđak zalog za budućnost. Nastavit ćemo zajedno koračati s našom braćom i sestrama u Sanđaku. Sanđak je naša prva duhovna domovina. Mešihat islamske zajednice u Srbiji sa sjedištem u Sanđaku, sa svojim džematima i medresama, zavija je oko koje se okuplja naš narod. Ustanove i organi mešihata su ovo zemaljsko uže koje povezuje naš narod na ovom prostoru u čvrst i snažan snop klasja kojeg čuvamo za budućnost. Reis Kavazović dodijelio priznanje mufti doktoru Dudiću u vidu Ahmedije, a mešihatu kao instituciji plaketu te poručio da je ovo priznanje priznanje svim vjernicima islamske zajednice u Srbiji.